večer, poštovani gledaoci. Iako je najavljena posjeta hrvatske predsjednice našoj zemlji, poučeni iskustvom upitali smo bošnjačkog člana predsjedništva može li se očekivati odgoda isti. Izetbegović vrlo samouvjereno ne pristaje ni na kakve odgode, pozivajući Grabar-Kitarović na dijalog te razrješavanje otvorenih pitanja. Nakon izjave Safeta Softića da bi indirektno biranje članova predsjedništva Bosne i Hercegovine riješilo probleme oko izbornog zakona, a što je inicirao HDZ na čelu s Draganom Čovićem, pitali smo bošnjačkog člana predsjedništva predstavlja li ta izjava zvaničan stav stranke Demokratske akcije. Pa može biti jedan od naših stavova, što da ne. Mada je naravno direktni izbor uvijek bolji, jer narod izabere, a ne političari, jer se kod indirektnog može desiti da nemamo ni člana predsjedništva. Ne bježimo od toga ni da se indirektno izabere, jer valja raditi u ovoj zemlji kompromis i ići naprijed. Prema tome, ako se tu nađe većina, nije to nemoguća stvar, jer SDA neće bježati ni od jednog rješenja. Prema riječima hrvatske predsjednice, posjeta Aleksandra Vučića Zagrebu je otkazana zbog nepostojanja preduvjeta za održavanje iste. U vezi s tim nismo mogli a da se ne zapitamo hoće li naše tročlano predsjedništvo ispuniti sva očekivanja gospođe Grabar-Kitarović ili pak možemo očekivati odgodu iste. Nisam ja u principu zato da se odgađaju posjeta. Ako ne mogu donijeti jedan iskren razgovor, jer imamo mi šta kazati gospođi Kitarović. Mislim, možda i nema dobre informacije, možda je bolje da porazgovaramo, tako da sam ja uvijek zato da se dolazi, da se srećemo, da idemo, da razgovaramo. Izborna godina i najavljeni dolazak hrvatske predsjednice sve su bliži. Nažalost, normalizacija odnosa na svim sferama političke scene je sve dalja. Hoće li njena posjeta ipak regulisati zategnute odnose dviju susjednih zemalja, ostaje da se vidi. Naši političari najčešće rade na iskrivljavanju slike o situaciji u zemlji. S Evropljanima to ne ide tako lako. Boraveći u Bosni i Hercegovini, Joseph Daul nije se libio pozvati političare na obavljanje svojih dužnosti, na brigu, saradnju i službu svojim građanima. Sudeći prema bahatom ponašanju naših lidera, čini nam se da nam Evropa nikada nije bila dalja. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastali su se na, kako to oni vole nazvati, radnom ručku s predsjednikom Evropske narodne partije Josephom Daulom. Prema riječima Mladena Ivanića, Daul je stekao vrlo racionalnu sliku o našoj zemlji. Nije ni ružičast, ali nije ni optimistična. Najviše me brine distanca između političkih elita i građana koja se produbila u posljednjih nekoliko godina. Političari moraju slušati, ali i služiti sugrađanima. Veliki broj odlazaka mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine koji definitivno i nemaju drugog izbora, ali i visok stepen korupcije, nemaju opravdanje. Naprotiv, savršeno razumije mlade zašto napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Nije se Daul obrušio samo na trenutni rad tročlanog predsjedništva. Da stvar bude gora, cijeli obrazovni sistem ide u propast, tvrdi predsjednik Evropske narodne partije. Ono čime sam posebno bio neprijatno iznenađen jeste sistem obrazovanja koji u potpunosti mora biti promijenjen. Frapantna mi je činjenica da se u Bosni i Hercegovini mogu kupiti fakultetske diplome. Pogledajte i šta su članovi predsjedništva istaknuli nakon održanog sastanka. Ponijeće depresivnu sliku iz Bosne i Hercegovine, iz razgovora sa građanima, iz razgovora sa nevladnim organizacijama, sa političarima, dakle ponijeće realnu stvar sliku o Bosni i Hercegovini. Gubimo vrijeme, sve stoji, ništa se ne miče, a to nikako nije dobro. Ja mislim da je potpuno lažna priča da je to zbog izbora. Ja se, nažalost, mislim da je glavnina problema se ogleda u suštinskim razlikama. I u suštinskim razlikama po viziju Bosne i Hercegovine, i to je ono što može objektivno biti dugoročno vrlo ozbiljan problem, puno veći nego što se ovog trenutka to čini. Ja ću kazati da sam vrlo jasno se založio za naš evropski put, za naš euroatlantski put, bez rezervni euroatlantski put, bez bilo kakvih uvjetnih političkih igara da bi se nešto oko toga zaustavilo. Čak sam kazao, ako završimo priču o akcizama i upitniku naredna dva mjeseca, da vjerujem da ćemo u prvom kvartalu dobiti kandidatski status, siguran sam da ćemo ga dobiti. Vječiti optimista Dragan Čović, te realni, ali i dalje jednako kriv za bosansko-hercegovačku političku situaciju, Izetbegović i Ivanić nastavljaju s ručkovima i sastancima koje finansiraju državni službenici. Iako kritikovani, ako je suditi prema prijašnjem funkcionisanju, to ih neće u mnogome poremetiti. Teško nama dok je nama njih.
Uskoro ćemo praktično provjeriti imaju li naše sigurnosne i vojne službe dovoljno snage da se nose sa opasnostima kakve, recimo, predstavljaju teroristički napadi. Naše službe će zajedno s EUFOR-om i KFOR-om izvesti vježbu Brzi odgovor 2017, što je prvi put da imamo vježbu ovog formata. Bosna i Hercegovina i njene sigurnosne agencije nisu bile dovoljno pripremljene da reaguju na terorističke napade koji su se desili u našoj zemlji u prošlosti. Zato će predstojeća vježba Brzi odgovor 2017 biti dobra prilika da se isprave prethodne greške. Šta više, 16 godina nakon 11. septembra vidimo da se terorizam proširio, ukorijenio među pripadnicima novih generacija i da se njegova sjenka sve više nadvija nad cijelu planetu. Terorizam predstavlja ozbiljnu prijetnju sigurnosti, vrijednostima demokratskih društava, te pravima i slobodama građana, naročito zato što ne birajući mete cilja nevine ljude. Dragan Mektić smatra da su nam ovakve vježbe prijeko potrebne kako bismo imali što bolji sistem koordinacije među sigurnosnim agencijama. Ovo je prvi puta da zajedno sa EUFOR-om učestvujemo u ovakvoj vježbi, uvježbavamo ovakvu vježbu, posebno mislim na terorističke izazove, pa ako hoćete da pomenem i slučaj terorističkog napada na američku ambasadu, pa napad u kojem su ubijeni dva pripadnika oružanih snaga, kad nismo imali zadovoljavajući i adekvatan odgovor. Osim pripadnika EUFOR-a i domaćih sigurnosnih agencija, učešće u ovoj vježbi uzeće i pripadnici KFOR-a s Kosova te jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Jedna od najvećih poslovnih afera na Balkanu počela se polako odmotavati. Prvi dio izvještaja o poslovanju Agrokora, predstavljanje javnosti i rezultati su porazni. Ovo najavljuje da će i naredni izvještaj koji će biti predstavljen u ponedjeljak biti porazniji nego li se očekivalo. Izvanredna uprava Agrokora je objelodanila rezultate poslovanja ključnih kompanija u okviru koncerna. Rezultati su upravo onakvi kakvi su se i očekivali. Ukupni gubitak svih kompanija u diviziji maloprodaje iznosi 2 milijarde i 247 miliona kuna. Vidite obrok na 31.12.2016. godine. Od čega Konzum i Tisak čine preko 95% tog gubitka. Konzum je imao neto gubitak u 2016. godini 1 milijardu i 859 miliona kuna, dok je Tisak imao gubitak od 388 miliona kuna. Otkriveni su i veliki gubici kada je u pitanju kapital kompanija. Ovo je situacija na kapitalima. Znači, ukupan kapital ovih divizija je gubitak iznad visine kapitala. U maloprodaji je 7 milijardi i 600 miliona kuna na kraju, 2 i 618 miliona kuna, da budem precizniji, na kraju 2016. godine. Ramljak će u ponedjeljak predstaviti revidirani izvještaj revizije za Agrokor DD, od kojeg će zavisiti hoće li neke osobe odgovarati i krivično zbog grešaka u poslovanju ove kompanije. Izvanredna uprava se pak nada da će Agrokor nastaviti uspješno poslovati te da neće biti otpuštanja radnika, jer određeni segmenti imaju veliki potencijal. Odlaskom Slobodana Miloševića otklonila se velika prepreka za budućnost Srbije. Od tada pa sve do danas demokratske snage ne imaju prava na izgovore. Međutim, ako realno sagledamo trenutnu situaciju, postavlja se pitanje je li Miloševićev režim zaista uništen. Milošević svoju presudu u Hagu zbog smrti nije doživio, a samim tim pravda za najmonstruoznije zločine koje je činio nije zadovoljena. I taj dan je bio četvrtak, 5. oktobar. Prije 17 godina velikim demonstracijama u Beogradu okončana je vladavina Slobodana Miloševića. Na izborima 24. septembra 2000. godine Milošević je izgubio od kandidata demokratske opozicije Srbije i lidera demokratske stranke Srbije Vojislava Koštunice.
Demonstracije su izbile pošto je Milošević odbio priznati rezultate izbora za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije. Građani su se na poziv DOS-a okupili ispred Savezne skupštine i suprotstavili izbornoj krađi koju je Savezna izborna komisija provela prema nalogu Miloševićevog režima. Demonstranti su 5. oktobra iz cijele Srbije stigli u kolonama automobila, autobusa i kamiona dugačkim desetinama kilometara, probijajući buldožderima policijske blokade na putevima. Policija ih je pokušala, ali nije uspjela zaustaviti. Zgrada Savezne skupštine je demolirana i zapaljena kao i zgrada RTS-a, a policija je ubrzo prestala pružati otpor i mahom se pridružila građanima. Istog dana u večernjim satima građanima se s terase Skupštine Beograda obratio novi predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Vojislav Koštunica, a narednog dana, 6. oktobra, Milošević je priznao izborni poraz i čestitao Koštunici. U demonstracijama je bio veliki broj povrijeđenih, ali i nekolicina onih koji su izgubili živote. Konačni kraj Miloševićeve ere ozvaničen je 2001. godine, kada je uhapšen zbog financijskih malverzacija, a 2 mjeseca kasnije izručen je Haškom tribunalu gdje mu je suđeno za genocid u Bosni i Hercegovini, ratne zločine i zločine protiv čovječnosti u Hrvatskoj i na Kosovu. Umro je 11. marta 2006. godine od infarkta u zatvorskom pritvoru Haškog tribunala. Njegova vladavina ali smrt ostale su predmetom različitih mišljenja i spekulacija. Neki od zvaničnika Srbije smatraju i kako je Milošević u Hagu ubijen. Ono što će zauvijek boljeti sve građane Bosne i Hercegovine je to što Milošević, nažalost, nije doživio presudu u predmetu koji je vođen protiv njega pred Haškim sudom, jer je njegova smrt nastupila samo nekoliko sedmica prije okončanja sudskog procesa. Kao što smo već govorili, Vučić neće ići u posjetu Hrvatskoj. On se pak pita zar je trebao šutjeti i ne odgovarati na poteze političkog Zagreba. Pa možda i jeste, jer nekada je šutnja zlato i rješava brojne probleme. To je drugo pitanje, ali nećemo da donosimo nikakve zakone i nikakve akte zato što bismo nekome terali kontru. Dakle, mi ćemo da se ponašamo u skladu sa interesima Republike Srbije, štitit ćemo ih na najbolji način. Oni donose zakon u kojem nas optužuju za veliku srpsku agresiju i tako dalje. I valjda očekujete da predsjednik Srbije na to ćuti i da vas ne podsjeti na najstrašnije zločine iz Drugog svjetskog rata ili na strašno etničko čišćenje iz 95. godine. Što se tiče gospođe Grabar-Kitarović, naši kabineti su u kontaktu. Želim da gledam u budućnost i želim da verujem da je moguće da napravimo odnose boljim, ali mera naše saradnje ne sme i nikada neće biti mera poniženja građana Srbije i srpskog naroda. Nobelova nagrada za mir dugi niz godina je spadala među najcijenjenije nagrade u svijetu. Ali trenutno to nije tako, budući da su brojni dobitnici ukaljali njen ugled. Nobelov komitet će sutra saopćiti ko je dobitnik za ovu godinu, a evo ko su neki od favorita i zašto. Nobelova nagrada za mir 2017. godine bit će dodijeljena sutra u Oslu, a pobjednika će među ukupno 318 poznatih i prijavljenih kandidata izabrati komisija koju imenuje Norveški parlament. Za razliku od dobitnika, nominovani bi se trebali držati u tajnosti najmanje 50 godina, no predlagači uglavnom otkriju njihova imena. Ove godine su na listi sljedeći potencijalni kandidati: Mohamed Javad Zarif i Federica Mogherini. Iranski ministar vanjskih poslova Mohamed Javad Zarif i visoka predstavnica Europske unije za vanjske poslove Federica Mogherini smatraju se jakim kandidatima jer su posredovali u iranskom nuklearnom sporazumu. Sirijska civilna odbrana i vođa Raed el-Saleh. Grupa koja je formalno poznata kao Sirijska civilna odbrana nekoliko puta je nominovana u posljednjih nekoliko godina. Grupa je nesebično pomagala civilima u zemlji u kojoj već više godina traje rat. Chan Dundar i Džumhurijet. Dundar, koji živi u egzilu u Njemačkoj, bio je kolumnista i izvršni urednik sekularnih novina Džumhurijet, čijih se nekoliko zaposlenika suočilo sa optužbama za terorizam zbog obavljanja svog posla. Papa Franjo. Papa Franjo je jedan od ovogodišnjih favorita zbog snažnog stava o pitanjima izbjeglica, siromaštva, socijalne pravde i klimatskih promjena. Komisija ga je navodno predložila zbog toga što je bio jedan od rijetkih koji se usprotivio Donaldu Trumpu.
saudijski bloger Raif Badavi. Saudijski bloger je uhapšen u junu 2012. godine zbog optužbi da je vrijeđao islam. Osuđen je na 10 godina zatvora i 1000 udaraca bičem. Nominovan je zbog hrabrosti, racionalizma, slobode govora i implicitne kritike represivnog režima. Kasno poslije podne Haški sud je objavio da će konačna presuda šestorci biti objavljena 29. novembra ove godine. Toliko u Vjesniku, sutra i preko sutra pogledajte Face to Face i centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. A mi se vidimo ponovo u nedjelju. Doviđenja.